predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović zakazao je za sutra 6. redovnu sjednicu. Na proširenom dnevnom redu je 29 tačaka, među kojima su najinteresantnije predlog odluke o budžetu opštine Herceg Novi za 2022. godinu, predlog odluke o izmjenama odluke o porezu na nepokretnosti, predlog odluke o izmjenama i dopuni odluke o prirezu porezu na dohodak fizičkih lica, zatim predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmjenama i dopunama finansijskog plana turističke organizacije Herceg Novi za 2021. godinu. Odbornici će između ostalog raspravljati o programima rada i finansijskim planovima javnih preduzeća i gradskih agencija za narednu godinu, kao i lokacijama za postavljanje objekata, među kojima su lokalni put na Luštici, sistem solarnog napajanja na vrtiću na Savini, privrednih objekata u Sutorini i na Podima. Početak 6. redovne sjednice lokalnog parlamenta zakazan je za 10 sati. Pred odbornicima lokalnog parlamenta na 6. redovnoj sjednici Skupštine opštine, koju je predsjednik Ivan Otović zakazao za sutra, naći će se i predlog rešenja o davanju saglasnosti na rešenje predsjednika opštine o imenovanju Vesne Samardžić za potpredsjednicu opštine. Kako je navedeno u obrazloženju, predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić donio je rešenje o imenovanju Samardžić za potpredsjednicu. Samardžić je rođena 5. oktobra 1979. godine u Kotoru. Osnovnu školu završila je u Risnu, a srednju turističku u Herceg Novom. Diplomirala je nakon toga i magistrirala na Univerzitetu Crne Gore, Fakultetu za turizam i hotelijerstvo u Kotoru 2012. godine. Nevladina organizacija Ksena nije uvrštena u lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost. Tim povodom će na sutrašnjoj sjednici Skupštine opštine skrenuti odbornicima pažnju koliko je bitna podrška žrtvama porodičnog nasilja. Koristeći instituciju Slobodne stolice, NVO Ksena, koja je osnovala Centar za psihosocijalnu podršku i pravnu podršku osobama sa iskustvom porodičnog nasilja, sutra će se pojaviti na Skupštini i pokušat ćemo da utičemo na sve naše odbornike, da im objasnimo koliko je centar od svog osnivanja 2019. do danas odradio i koliko je neophodan za ovaj grad. Nažalost, nismo u lokalnom akcionom planu za rodnu ravnopravnost koji treba da se usvoji sutra i zato ćemo se upravo pojaviti na kada bilo glasanje te tačke broj 12. NVO Ksena je osnovana uz podršku UNDP-a koji je reagovao po Republičkom nacionalnom planu za unapređenje servisa podrške osobama sa iskustvom nasilja. Svi ti servisi podrške nalaze se na sjeveru, nalaze se u centralnoj Crnoj Gori, ali na jugu nisu postojali. Krajem 19. godine, kad se otvorio naš centar psihosocijalne podrške, otvoren je za podršku osobama sa iskustvom porodičnog nasilja na teritoriji Boke i Budve. Obzirom da ne radimo punim kapacitetima jer se finansiramo od projekta do projekta, ja sam iznenađena da uopšte u prošloj godini, koja je bila zatvorena godina zbog korone, da smo imali 46 osoba sa iskustvom porodičnog nasilja koja je potražila našu pomoć. Ove godine je ta brojka veća jer se za nas čulo ipak i pored slabe medijske eksponiranosti koja nije slučajna. Jer ja ne možemo da dozvolimo da budemo previše medijski eksponirani ukoliko nemamo sredstva za kontinuiran rad. Podsjećanja podršku ovoj nevladinoj organizaciji pružio je i Vrhovni sud sa kojim je nedavno potpisan memorandum o saradnji u oblasti zaštite ljudskih prava i sloboda. U preduzeću Parking Service Herceg Novi zadovoljni su poslovanjem, a uspjeli su i da nadoknade gubitke iz prošle godine uzrokovane pandemijom. Ovo preduzeće prati trendove pa će projekat Smart City biti nastavljen i u narednoj godini. Parking Service će nastojati da u saradnji sa Sekretarijatom za komunalne djelatnosti implementira još pametnih sistema kojima bi uredili gradska parkirališta. U
organizaciji mjesne zajednice Mojdež u toku su radovi na betoniranju puta na trasi Porobići-Kosići. Vrijednost posla je 165.000 eura. Već je odrađeno nekih 400 dužnih metara izbetoniranog puta. Još ima preostalo još otprilike 900 metara dužnih da se odradi, plus proširenja i tampon sa strane puta. U donjem dijelu Mojdeža, da kažem, u tjesnom pancu prema Sutorini. Biće postavljene cijevi u dužini od 45 metara. Treba da krenu za vikend radovi pripremni, to jest radit ćemo odvode za atmosferske vode, rešetku i cijevi u dužini nekih 45 metara koja će odvoditi to do prvog propusta. Moramo to dodati da bi onda mogli da asfaltiramo put i imamo, opština se izborila za još dodatnih sredstava, za dodatne radove proširenja i što je još potrebno oko toga puta, nekoj vrijednosti od 20.000 eura otprilike. Sredstva je zbjedila upravo javnih radova. Utrošeno je oko 135.000 eura, to jest 135.000 eura do 140 od upravo javnih radova, ostalo će da bude teret opštine. Ovim projektom grad dobija direktnu kolsku vezu između Mojdeža i Mokrina, pa će put između dva sela biti skraćen za oko 17 kilometara. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 2769 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 545 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg-Novom je 28 novoboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 129 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 5 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice, Nikšića i Bara. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 2394. Prijavljen je oporavak od 187 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 2911. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 163.373. Prema dosadašnjim istraživanjima, najveći procenat zaraženih Omikron sojem su mlađi od 40 godina, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Ističu da je na osnovu dostupnih podataka o načinu prenošenja evidentno da se Omikron širi brže nego Delta soj. Zbog sve većeg broja slučajeva sumnje na obolijevanje Omikron soja, u Crnoj Gori koristimo priliku da još jednom podsjetimo građane na važnost vakcinacije, odgovornosti i poštovanje mjera, naročito osnovnih kao što je pravilno nošenje zaštitne maske, jer samo tako možemo zaštititi sebe i druge, kazali su iz Instituta za javno zdravlje. Naglasili su da su svi do sada preminuli u Crnoj Gori, mlađi od 40 godina bili nevakcinisani. Još jednom koristimo priliku da apelujemo na građane da izbjegavaju organizovana okupljanja, uzdrže se posjeta mjestima sa visokim epidemijskim rizikom i provedu praznike u svoje najbliže. Institut za javno zdravlje nastavlja da prati epidemiološku situaciju u Crnoj Gori i u skladu sa dobijenim podacima redovno će izvještavati javnost, poručuju iz instituta. Bliže nam se praznici, a uoči njih najbitnije je izmamiti osmijehe mališanima. Tim povodom mjesna zajednica Meljine je za mališane do 12 godina organizovala podjelu novogodišnjih paketića i druženje sa Djedom Vrasom. Zoveš? Aco. Aco, jesi ti bio dobar ove godine? Šta ti je donio Deda Mraz? Ovo. A šta je to? Poklon. Poklon? A kakav je ovaj Deda Mraz, je li dobar? Jeste, ja? Viktor, jesi bio dobar ove da. Godine? Jesi dobio poklon, šta si dobio?
dobio sam ovo. A šta ti želiš za novu godinu, ti donesi još jedan mraz? Igračke. Koje igračke? Sve neke. Sve neke, koje su to igračke? Ne znam. Ne znaš? Poljubi jedan mraza, aj ga poljubi još jednom. Iz mjesne zajednice Meljine zadovoljni su odzivom mališana. Mi smo prezadovoljni odzivom mališana i od ideje do realizacije protekao je kratak rok, tako da smo odzivom izuzetno zadovoljni. Kako došlo do ove ideje? Pa došlo je tako što smo u razgovoru sa savjetom mjesne zajednice spomenuli to i odluka je donesena u kratkom roku, tako da smo uz pomoć lokalne samouprave uspjeli da realizujemo ovo. Da li su prije eventualno ovakve akcije organizovali u prostorima mjesne zajednice? Lično da pamtim, ne. Tako da mislim da je ovo prvi put da se organizuje dodjela paketića za naše mališane. Akcija je organizovana uz financijsku podršku opštine Herceg Novi. Pravu prazničnu čaroliju priredilo je djeci i brojnoj publici Udruženje žena Ruža Vjetrova u Domu kulture u Bijeloj. U dvočasovnom programu su pjevali, plesali, recitovali i glumili učenici osnovne škole Orijenski bataljon Bijela i njenih područnih ustanova Baušići, Đenovići i Kamenari, dječji hor Crkutići, članovi horske, folklorne i dramske sekcije kulturne mreže Bijela, mališani iz dječjeg doma Mladost Bijela, mažoret kluba Lili, Kjokunšika i kluba Bijela. Najdraži nam je ovo događaj zato što je ovo za najmlađe naše učesnike. Skupili smo ih sa svih mjesta okolnih, najviše je bilo iz Bijele, zato što nam je prioritet Bijela. Bilo je baš dosta učesnika, preko 150 mališana, za koje smo pripremili mi kao udruženje paketiće koje smo podijelili dole na Bini, a za sve ostale učesnike je bilo na izlazu. Moto Mrazavi su tu odigrali glavnu ulogu i djeci je prosto milo da im neko drugi da paketić, tako da je sve bilo idealno. Vidjeli ste koliko je bilo posjećeno, mislim da je to najbolja naša fešta. Udruženje žena Ruža Vjetrova 3 godine organizuje manifestaciju. Pošto je ovo baš naša organizacija što se tiče čarolije novogodišnje, mi to pružamo djeci, kako ovoj našoj djeci, tako i iz dječjeg doma. Mi nismo ove godine tražili mnogo, pošto i korona i svi su nekako malo više oštećeni od tog. Mi nismo tražili sponzore. Sponzor je bila Cvjećara Panorama koja je u Bijeloj, ja sam tu vlasnica, ja dajem nesebično, i mjesna zajednica koja nam je uvijek tu da sponzoriše u vidu plaćanja bilo čega što nam je potrebno. A mi smo kao udruženje odvojili od svojih doprinosa, članarina, da kupimo toliki broj, preko 500 paketića smo mi danas podijelili. Kulturna mreža Bijela predstavila je folklornu i horsku sekciju. Pa što se tiče utisaka, krajnje znači pozitivni, vidjeli ste i sami, dječica su se spremala, znači predstavili smo se sa 2 svoje koreografije, splet igara iz Srbije i miks dječjih igara, također i hor naš koji radi pri kulturnoj mreži Bijeloj. Djeca su vrijedno radila i spremala se. Ja ću ovom prilikom još jednom da se zahvalim Udruženju Ruža Vjetrova Bobani Žalić koja nas svake godine pozove, ugoste na najbolji mogući način i to stvarno bude prava novogodišnja čarolija.
I mališani iz područnog odjeljenja osnovne škole Orijenski bataljon iz Baošića predstavili su se publici sa dvije tačke. Mi smo učestvovali sa dvije tačke. Jedna od njih je bila Kroz oblake sanke lete i koreografija uz odgovarajuću pjesmu, a druga je bila Igrokaz novogodišnje pozorište. Bilo je ukupno oko 27 učesnika. Trudili smo se da budu učesnici djeca iz svakog odjeljenja, tako da izabrali smo po nekoliko njih. Žao nam je što to nije bilo i masovnije, jer naša djeca baš zaista imaju sposobnosti, ali okolnosti koje su trenutno i situacija i mjesto na kojem učestvuju, gdje treba ostaviti prostora i za druge, eto, doveli smo tih 27, tako da oni su zadovoljni. Lijepo je bilo, program je bio divan. Kroz to smo aktivirali, znači, mogućnost da se oni oslobađaju prilikom javnog nastupa i da malo razviju te svoje vrline koje su, će im biti bitne u životu. Prazničnu atmosferu su potpunili veseli klovnovi kao i moto Djeda Mrazev iz motoklubova, kruzer iz Herceg Novog i lavovi iz Kotora, koji su na kraju svoj djeci uručili poklon paketiće, a u okviru manifestacije je u holu Doma kulture organizovan i novogodišnji bazar rukotvorina. Praznični duh u rizortu u Kumboru posjetiocima će razbuditi bazar, dnevni koncerti i zabave za sve generacije. Porto Novi je sa obilježavanjem praznika počeo 4. decembra, ali ono što je svakako nekako centralni dio te kompletne praznične, da kažemo, proslave, jeste laserski, svjetlosni i muzički show koji traje od 22. decembra pa sve do 29. decembra. Radi se o nečemu što do sada nije rađeno u Crnoj Gori i svake večeri, tri puta tokom noći, svi oni koji budu u Porto Novom uživaće zaista u jednom jedinstvenom performansu, igri svjetala prije svega. Pored igre svjetlosti, Husić napominje da svi koji do 9. januara posjete rizort mogu uživati i u jedinstvenoj dekoraciji, koja je negdje donijela ne samo u Porto Novi i Herceg Novi, već i u cijelu Crnu Goru duh velikih gradova. A pored toga, naravno, aktuelan je i Porto Novi praznični bazar. Nažalost, zbog aktualnih mjera nismo u mogućnosti da radimo nastupe na otvorenom kako je to inače bilo planirano, ali bogata ponuda svih restorana i kafića koji se nalaze u Porto Novom omogućava onima koji su zainteresovani da zaista lijepo provedu praznike. Posjetioci lijepo reaguju na ono što je pripremljeno u rizortu ove godine, ističe Husić. Ponosni smo što negdje i Porto Novi i Herceg Novi stavljamo na jednu zaista svjetsku mapu kada su u pitanju ovakve proslave koje su, svi znamo, jako bitne ako govorimo o produženoj turističkoj sezoni. I negdje kroz ovo pokušavamo i da pokažemo da zaista Herceg Novi i Boka Kotorska mogu biti destinacija 365 dana u godini. Husić je dodala i da Hotel One and Only nudi zanimljiv program za goste kao i doček nove godine. Članovi kulturno-umjetničkog društva Sloga organizuju večeras tradicionalni novogodišnji koncert u Domu kulture Đenović sa početkom u 19 časova. Riječ je, kako je saopšteno iz kluba, o tradicionalnom koncertu koje priređuju prvenstveno kako bi obradovali najmlađe članove i njihove roditelje. Pored bavljenja folklorom, članovi KUD-a Sloga ove godine su organizovali tri humanitarna bazara, radionicu sa ručnim radovima, priređivali su i izložbe crteža, fotografija i druge aktivnosti. Sjutra pretežno oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi i grmljavina, naročito u južnim i centralnim predjelima. Mjestimično umjerene do obilne padavine, u popodnevnim satima znatno manje padavina. Vjetar umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak južnih smjerova, u popodnevnim satima u slavljenju. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 14, najviša dnevna od 6 do 16 stepeni.